Čukarički u 35. minuta vodi sa 1-0, strelac Igor sa broj 40, Miloš Ostojević. Gol, Čukarički od 53. minuta vodi sa 2-0, strelac Igor sa broj 20, Asmir Kajević. Čukarički od 83. minuta vodi sa 3-0, strelac Igor sa brojem 86, Veljko Birmančević. Četiri-nula za Čukarički u 90. minutu, strelac je igrač sa brojem 72, Ibrahima Ndiaye.